Pratite Vesti televizije 4, jesmo, ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Iz gradskog budžeta isplaćena naknada porodiljama, sredstva za oblast obrazovanja i socijalne zaštite. Danas otvorene nove prostorije udruženja Partnerski za obrazovanje. U Vlasotincu nove cene vode i kanalizacije od junskih računa. Iz gradskog budžeta isplaćena su sredstva porodiljama, kao i sredstva za oblast obrazovanja i socijalne zaštite. Danas je iz budžeta grada Leskovca isplaćeno ukupno 6.923.095 dinara za jednokratnu pomoć porodiljama, školi za tekstil i dizajn za troškove u oblasti obrazovanja, kao i za troškove udruženja iz oblasti socijalne zaštite i Crvenog krsta. Iznos od 2.080.000 dinara isplaćen je na ime jednokratne pomoći za 84 porodilje. Za školu za tekstil i dizajn izvršena je isplata u iznosu od 3.229.673 dinara za izvedene radove na sanaciji toaleta i nabavku opreme za školski objekat, dok je za troškove u oblasti obrazovanja, troškove udruženja MNRO i Crvenog krsta ukupno isplaćeno 1.673.422 dinara. Grad Leskovac kontinuirano sprovodi mere podrške porodicama sa decom u koje spada jednokratna pomoć za porodilje, podržava obrazovne institucije i vodi računa u oblasti socijalne zaštite i redovno izmiruje sve svoje obaveze. Danas su otvorene nove prostorije udruženja Partnerski za obrazovanje. Udruženje Partnerski za obrazovanje uredilo je i opremilo nove prostorije u Leskovcu. Tim povodom danas je organizovano svečano otvaranje prostorija sa kojima, kao i sa svim saradnicima, je prisutno upoznao Uroš Božuta, učenik prvog razreda. On je sve koji su danas podržali otvaranje prostorija proveo kroz iste i govorio o svim uslugama koje udruženje pruža i nameni postojanja. Predsjednik udruženja Zoran Ilić zahvalio se svima na podršci u realizaciji projekta. Otvaranje novog prostora za podršku deci sa invaliditetom i njihovim porodicama, koji je osmišljen da odgovori aktuelnim potrebama, tradicionalnim i modernim pristupima u ovoj oblasti, prostor koji je odgovor na neophodnost nulte tolerancije i obezbeđivanje pristupačnosti svakog objekta, svakoj osobi, deci i svim građanima. Novi prostor to omogućava: nesmetanu pristupačnost deci u invalidskim kolicima, ali i nesmetan rad fizioterapeuta sa novim razbojem za učenje hoda. Savetodavno-terapijsku podršku pružat će tim stručnjaka: logoped, defektolog, fizioterapeut, pedagog, psihomotorike, kao i psiholog i medijacija. Hvala što ste došli da pokažemo ovaj naš novi prostor i predstavimo usluge i ponudimo i pokažemo otvoreno za saradnju. Otvaranje novog prostora za podršku deci sa invaliditetom i njihovim porodicima, koji je osmišljen da odgovori aktualnim potrebama, tradicionalnim i modernim pristupima u ovoj oblasti, prostor koji je odgovor na neophodnost nulte tolerancije u obezbeđivanju pristupačnosti svakog objekta, svakoj osobi, deci i svim građanima. Novi prostor to omogućava: nesmetanu pristupačnost deci u invalidskim kolicima, ali i nesmetan rad, na primjer, našeg fizioterapeuta sa novim razbojem za učenje hoda. Savetodavnu terapijsku podršku pružat će tim stručnjaka: logoped, defektolog, fizioterapeut, pedagog, readukator, psiholog i medijator. Udruženje roditelja i nastavnika svoje ciljeve ostvaruje kroz mnoge programe i zadatke, a ove godine u oblasti socijalne zaštite podržanje je od grada kroz dodatna tri programa u vrednosti od 350, 400 i 300 hiljada dinara. To su programi tujna masaža, podrška razvoju osobe sa invaliditetom i neurofeedback. Podrška kroz programe omogućuje dostupnost usluge svim socijalnim grupama. Kroz programe obezbedili smo obuke, rekvizite i sprave koje ćete videti unutra. Naša dalje očekivanja je da ćemo pronaći način da lični pratioci budu prepoznati kao važna karika kontinuiteta kvaliteta pružanja usluge,
i da će ih prepoznati kroz zakon kao profesiju u kojoj mi, grad i država, puno ulažemo kroz obuke i iskustvo koje stiču, kako bi imali staž i primanje u kontinuitetu tokom cele godine. Aleksandra Stojanović, član gradskog veća, obratila se u ime gradonačelnika doktora Gorana Cvetanovića i kazala da je saradnja grada i udruženja na polju socijalne zaštite ključna za dalji napredak i razvoj, a otvaranje prostorija još jedan primer kako se zajedničkim snagama mogu stvarati bolji uslovi za svu decu. Današnja svečanost nije samo otvaranje novih prostorija, već i otvaranje novih mogućnosti za decu korisnike usluga ovog udruženja. Ove prostorije neće biti samo mesto u kojem će se odvijati aktivnosti, već kao i prethodne prostorije postaće dom, mesto gde se osmehuje, uči, mesto gde se podržava i raste. U ovom udruženju grad je pronašao partnera za pružanje usluge lični pratilac deteta. Trenutno se usluga pruža za 46 dece i za te namene grad je opredelio 36 miliona dinara. Sprovodi se u 14 osnovnih i srednjih škola kao i u predškolskoj ustanovi. Velika mi je čast što danas baš ja mogu da vam se obratim u ime gradonačelnika Leskovca, doktora Gorana Cvetanovića, u ime lokalne samouprave i svoje ime na ovoj svečanosti koju ste priredili. Otvaranje ovih prostorija nije samo fizičko otvaranje. Ono predstavlja otvaranje novih i dodatnih mogućnosti za sve vaše korisnike i za usluge koje pružate. U objektu koji se nalazi iza nas neće se sprovoditi samo aktivnosti. Ove prostorije postaće dom za sve svoje korisnike, postaće mesto gde se širi osmeh, gde se mnogo radi, mesto za napredak. Grad Leskovac je u udruženju Partnerski za obrazovanje pronašao sigurnog partnera za uslugu koju ste pomenuli, pružanje usluge ličnog pratioca deteta, i trenutno se ona organizuje za 46 dece u ukupno 14 osnovnih i srednjih škola i u predškolskoj ustanovi. Grad Leskovac je ovu uslugu podržao sa 36 miliona dinara. Kao što smo imali priliku da čujemo od gospodina Ilića, i drugi projekti ovog udruženja su podržani, a pored toga grad Leskovac kao odgovorna lokalna samouprava koja vodi računa o svakom pojedincu i o potrebama svakog pojedinca je i u ovoj godini podržao i druga udruženja iz oblasti socijalne zaštite sa sumom od 36 miliona dinara, a ukupna izdvajanja za pomenutu oblast u tekućoj godini su prema planu predviđena u iznosu od preko 502 miliona dinara. Danas je rečeno i da grad podržava projekte udruženja Partnerski za obrazovanje sa ukupnim izdvajanjem od 1.050.000, a koji se tiču programa koji su namenjeni deci. U Vlasotincu od junskih računa biće obračunate nove cene vode i kanalizacije. Javno komunalno preduzeće Vodovod Vlasotince obaveštava korisnike da će na osnovu saglasnosti Skupštine opštine nove cene usluga biti uvećane za 14,58%, a stupit će na snagu od junskih računa, odnosno doći će na naplatu u julu. Kubni metar vode za domaćinstva iznosit će 100,62 dinara, a za pravna lica 170,46 dinara. Kanalizacija će pokup biku od juna za domaćinstva iznositi 36,32 dinara, a za pravna lica 67,08 dinara. Naknada za merno mesto iznosit će 55 dinara. U Vodovodu savjetuju potrošače da nakon dobijanja računa za maj ove godine uporede stanje vodomera sa fakturisanim stanjem na računu i da se u slučaju odstupanja jave upravi preduzeća. U Velikom Vojlovcu i Donjem Vranovcu 8. juna u opštini Lebane biće održane seoske sportske igre.
U subotu 8. juna od 10 sati na terenima Veliko Vojlovce, Donje Vranovce održat će se seoske sportske igre Lebane 2024. godine. Kao što su takmičari i navikli treću godinu, ovo takmičenje će biti u 10 disciplina: bacanje kamena s ramena, obaranje ruku, odbojka, poligon, skakanje u džaku, skok u dalj, fudbal, nadvlačenje konopca, nadvlačenje štapa i šah. Najuspešnija ekipa Selo kvalifikovaće se na regionalno takmičenje, a dve najbolje ekipe dobijaju priliku da se plasiraju na republičko takmičenje, gde pobednik kao nagradu od Sportskog saveza Srbije dobije izgradnju rukometnog terena u svom selu. Da podsjetim, opština Lebane prethodnje godine bila domaćin regionalnog takmičenja, a prethodne dve godine plasirala se i na republičko takmičenje. Kao i prethodnih godina, očekuje se rivalitet, fer i pošteno takmičenje. Pozivaju se zainteresovani učesnici da se prijave za željene discipline do 4. juna, kao i da u što većem broju dođu i podrže ekipe na terenima u ovim selima. Žreb za takmičenje biće obavljen neposredno pre početka sportskih nadmetanja. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave dva velika sveca. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog apostola Andronika i svetu Juniju, koji se smatraju velikim čudotvorcima. Sveti apostol Andronik je bio jedan od 70-orice srodnika apostola Pavla, dok se sveta Junija spominje kao njegova pomoćnica. Andronik je bio postavljen za episkopa Panonije, ali nije živao na jednom mestu, već je propovedao evanđelje po celoj Panoniji. Sa svetom Junijom uspeo je da mnoge privede Hristu i da razori mnoge hramove idolske. Oboje su imali blagodatnu moć čudotvorstva, kojom su isterivali demone iz ljudi i lečili svaku nemoć i bolest. Oboje su nastradali u Hristovo ime, pa tako su primili dvostruki venac i apostolstva i mučeništva. Njihove svete mošti nađene su u predelima evgenijskim. U narodu važi verovanje da na današnji dan valja činiti određene stvari kako bi se oterali zli duhovi i prizvali dobri. Danas u kuću valja uneti venac ruzmarina, jer se na taj način prizivaju dobri duhovi i zaštitnici koji čuvaju od bolesti i nesreće. Da pogledamo kako je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Veći deo dana vozače očekuje sunčano i toplo vreme. Međutim, dobre uslove za vožnju mogu prekinuti lokalni pljuskovi. Obratite pažnju ukoliko putujete kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru, pored Ibra ili putevima koji prolaze kroz klisure i useke u istočnoj i jugoistočnoj Srbiji zbog mogućih odrona. Umeren broj vozila prisutan je na autoputevima, pa se na naplatnim rampama prolazi bez zadržavanja, a slično i na magistralnim i regionalnim pravcima na kojima je također prohodnost dobra i na kojima nema vanrednih i posebnih obustava, sem na onim sa redovnim i planiranim izmenama zbog radova. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Radi se na obeležavanju oznaka, razdelna i desna ivična linija na delu autoputa između petlje Trašped i petlje Vrčin, pri čemu će se od danas od 10 časova do 3. juna do 12 saobraćaj odvijati preticajnom trakom u oba smera, a do 31. maja vršit će se zamena spojnica na mostu koji se nalazi na deonici autoputa između Ražnja i Aleksinačkih rudnika u smeru ka Nišu. Zbog toga je zatvorena jedna traka, a prelazak preko mosta je usporeniji. Zbog radova koji se izvode na autoputu u blizini petlje Pojate zatvorene su preticajne trake u oba smera, dok su u smeru ka Nišu kod isključenja Pojate vozna i zaustavna sužene, a brzina je smanjena. Usled aktiviranja klizišta na deonici Vlase, petlja Vranje jug kod mesta Drenovac, u pitanju je leva strana puta u smeru ka Vranju, saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila, dok je na snazi zabrana saobraćaja za teretna motorna vozila preko 10 tona.
a podsjećamo i na radove koji se vrše na magistralnom putu između Zlatibora i Borove Glave kod Dobroselice. Na izmenično propuštanje vozila uz pomoć semafora očekuje vozača i na dve deonice istog magistralnog puta ka Crnoj Gori između Brodareva i Gostuna, i to u mestu Duga Luka i Točilova. Na graničnim prelazima, prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima trenutno zadržavanja nisu duža od 15 minuta. A podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs vozači mogu pronaći sve aktuelne informacije o obaveznim međunarodnim dokumentima, kao i niz drugih korisnih informacija za putovanje, a tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam zatreba pomoć na putu. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Narednih dana toplo, ali nestabilno vreme. Sutra promenljivo i nestabilno vreme. Smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. U subotu promenljivo i nestabilno. Smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše praćena pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 12 do 19, najviša dnevna od 26 do 30 stepeni. U nedelju promenljivo i nestabilno vreme u smenu sunčanih intervala i kiše koja će biti praćena pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. Iz gradskog budžeta isplaćena naknada porodiljama, sredstva za oblast obrazovanja i socijalne zaštite. Danas otvorene nove prostorije udruženja Partnerski za obrazovanje. U Vlasotincu nove cene vode i kanalizacije od junskih računa. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.